Glavne teme seminara bile su spoljna i odbrambena politika Srbije kao i zemalja regiona u okviru euroatlantske saradnje, funkcionisanje i saradnja Srbije i NATO u okviru projekta Partnerstvo za mir, partnerskim programima, inicijativama i standardizaciji. Odluka Skupštine Srbije o vojnoj neutralnosti iz decembra 2007. godine pokazuje osnovu odbrambene politike naše zemlje, tvrdi Miroslav Jovanović, pomoćnik ministra za politiku odbrane. Vest da Albanija blokira ocenu u programu PARP privukla je dosta pažnje posljednjih dana. Na osnovu PARP-a se definišu elementi IPAP-a i ostale procedure i omogućava se korištenje alatki programa Partnerstvo za mir. Ukoliko imate blokiranu ocenu i pregled, vi ne možete ući u novu fazu. 27 članica, 27 partnera u programu PARP-a nema primjedbe. Ja svoje saradnike i sagovornike uvek pitam da li je moguće da jedna članica blokira program zajedničkog rada sa ostalih 27 članica. Da li je to u redu? Naš stav na osnovu strategije nacionalne bezbednosti, strategije oružane borbe, programskih dokumenata, kao i činjeničnog stanja na teritoriji jeste da je jednostavno proglašena nezavisnost Kosova osnovni bezbednosni rizik za nacionalni interes Republike Srbije. Tačka. General Major Milan Mojsilović, šef vojne misije Republike Srbije pri NATO-u, ističe da se Srbija trenutno nalazi na višem nivou partnerske saradnje sa alijansom. Specifičan oblik u saradnji između NATO i države koja je članica Partnerstva za mir. I mislim da jedino Srbija ima takav odnos, a to je odnos na terenu između jedinica KFOR-a i jedinica Vojske Srbije. Takav odnos, ja mislim da nema niko trenutno u svetu. Da vas podsjetim, odnosi 99. su bili krajnje negativni. 2013. ti odnosi su u sferi partnerstva i saradnje. Austrijski model funkcionisanja u okviru NATO-a bez članstva pokupio je sve simpatije učesnika seminara u Rumi. Austrija učestvuje u mirovnim misijama sa ukupno 1212 pripadnika, ali je njihova pomoć usmerena više na civilnu pomoć, a manje na vojnu. Neutralnost, ističu Austrijanci, za njih znači mir, ali se svi slažu u jednom. Stabilnost regiona je bitna za sve, jer ako se naruši, bit će problema u svim zemljama, i u onima koje jesu i u onima koje nisu članice alijanse. National security policy is seen as comprehensive security arrangement, so we are one of the promoters of this. Nacionalna sigurnosna politika angažovanja pripadnika u mirovnim misijama usmjerena na pomoć civilima, a manje na vojnu pomoć u ugroženim područjima. Naša prioritetna područja su svakako istočna i jugoistočna Evropa, područje oko Dunava kao i Afrika. Učešće u mirovnim vojnim misijama naša vojska pa i država ističe kao doprinos globalnoj bezbednosti. Trenutno Srbija ima 113 pripadnika, a do kraja ove godine u multinacionalnim mirovnim misijama bit će upućeno čak 474 pripadnika Vojske Srbije. U ovaj broj ne ulaze skoro spakovani putnici za Mali u okviru misije Evropske unije, gde će učestvovati 13 pripadnika. Srpski budžet koji će da pokriva učešće u mirovnim misijama 4 puta je veći nego lane, a svega trećinu troškova pokrivaju Ujedinjene nacije, a Srbija će za ove namene potrošiti čak 756 miliona dinara.